Na muzičkom takmičenju Srbije u ritmu Evrope, koje će ove godine biti održano u Vranju, učestvovaće deca iz 23 grada širom Srbije. Među njima su i takmičari iz Šida. Popularnu evrovizijsku pesmu Soldi otpevaće Nikola Kitić uz scensko izvođenje plesne grupe koju čine Andreja Brčkalović, Jovana Miljković i Teodora Medić. Velika nam je čast i zadovoljstvo što smo baš nas četvoro odebrani da predstavljamo opštinu Šid u ovako velikom muzičkom takmičenju, najvećem u stvari ovog tipa u Evropi, Srbija ritmu Evrope. Veoma se dobro snalazimo na probama i ja znam da su njih dve talentovane veoma i da ćemo jako dobro uspjeti to da izvedemo. Nije teško zato što volimo baš ples i volimo muziku i sve to zajedno i ja znam da ćemo mi savršeno ispratiti Nikolu u njegovom pevanju. Treme ima, ali mislim da ćemo mi to vežbanjem totalno da savladamo i da ćemo biti savršene na sceni. Prijem za talentovane muzičke nade priređen je u kabinetu opštine Šid. Zamenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović razgovarao je sa takmičarkama, poželeo im uspjeh i naglasio da će njihov nastup podržati opština Šid. Izuzetno smo srećni i zadovoljni što deca iz šidske opštine mogu da nas predstavljaju na ovom jednom eminentnom muzičkom takmičenju. Želim puno uspjeha i svu sreću da predstave našu opštinu na najbolji način kao što i do sada rade. Tačan datum održavanja takmičenja još nije objavljen. Ovog puta ostali smo uskraćeni za izjavu soliste Nikola Kitića jer se na zakazano snimanje nije pojavio. Nadamo se da neće zakasniti i na nastup u Vranju. Članice plesne grupe daće svoj maksimum i pozivaju svoje sugrađane da ih podrže putem SMS poruka tokom direktnog prenosa na Prvoj srpskoj televiziji.